posljednjih četvrt vijeka partijsko zapošljavanje u Crnoj Gori se razvilo u ključni mehanizam političkog klijentelizma i korupcije. Nestručni kadrovi sa kupljenim diplomama, ali bliski političkim vrhuškama, decenijama razaraju ovu državu u svim njenim servisima, od državnog aparata preko javnih preduzeća do prosvjete i zdravstva. Za vrijeme mandata 42. i 43. a posebno tokom mandata 43. vlade, često se isticalo da je ovakav sistem doveden do apsurda. Često se relativizuje šteta koja nastaje uslijed partijskog kadriranja, a ona je tačno onolika kolika je razlika između onoga što naša preduzeća i institucije ostvaruju kada imaju na čelu partijski kadar i onoga što bi ostvarivala da ih vodi najsposobniji i kadar sa najviše znanja. Uz to, dugoročna šteta je ogromna, jer se šalje poruka da se ne vrednuju ni znanje, ni sposobnost, ni kritičko mišljenje, ni inicijativnost, već prvenstveno partijska podobnost. Često prema ljudima koji imaju manje znanja i sposobnosti od onih o kojima odlučuju. Ovdašnji partijski parazitizam u javnom sektoru ima svoju dugu istoriju. On je postojao i u prethodnom jednopartijskom sistemu, međutim, tokom trodecenijske vlasti DPS-a on je društveno metastazirao i očito je postao model na kojem će svaka nova vlast pokušati da utemelji svoje opstajanje. Moj je utisak da ova pojava dodatno destabilizuje politički sistem i državu, jer oko partijskih podjela plijena vode se međustranačke unutar partijske borbe za preuzimanje upravljačkih pozicija nad javnim resursima. Zbog toga je, po mojem mišljenju, demontiranje ovog mehanizma jedan od najvećih izazova pred kojima se nalazi Crna Gora u svom nastojanju da postane uređena evropska država. Ono što je matrica, evidentno je, molim vas, evo, i sad ovo što ste pomenuli, ono što je matrica crnogorskog miljeja, ne kažem ja slučajno i ne ponavljam tu svoju izreku gdje sam i sam sebi dosadio da je partitokratija kancer crnogorskog društva, a naročito crnogorskih institucija. Šta mi imamo? Mi nemamo kadrovske politike. Mi imamo raspodjele feuda. Znači, kad se formiraju institucije, kad se formira vlada, onda se dijele feudi. Kojoj partiji pripada ovo, kojoj partiji pripada ono, koja mjesta pripadaju ovoj partiji, koja mjesta pripadaju onoj partiji, i onda se obesmišljava šta? Pa obesmišljava se čitavi kadrovski sistem. Predlog za razrješenje dva člana odbora direktora društva s ograničenom odgovornošću Project Consulting Podgorica Ivana Grujić i Goran Mitrović, predlog za imenovanje dva člana odbora direktora društva s ograničenom odgovornošću Project Consulting Dijana Popović i Miloš Drašković. Vladino preduzeće Project Consulting DOO je osnovano 2008. godine, a njegove osnovne djelatnosti su, prema osnivačkom aktu toga preduzeća, poslovi izrade i kandidovanja projekata prema Europskoj uniji i izrada neophodne dokumentacije za realizaciju tih projekata, zatim analiza projekata sa stanovišta izvodljivosti, održivosti i usklađenosti sa strateškim planskim dokumentima. Također i pripremanje izvještaja o realizaciji projekata koji su finansirani od strane međunarodnih financijskih institucija za potrebe države, lokalnih samouprava i međunarodnih financijskih institucija. Radi se dakle o veoma složenim poslovima koji traže specijalizovana znanja i višegodišnje iskustvo. A oni se stiču upravo radom na takvim poslovima. Ja neću ulaziti u personalna pitanja, odnosno neću usporavati imenovanje nikom od predloženih za bilo koju funkciju ili članstvo u odboru direktora i slično, ali imam jaku potrebu da u ime svih diplomiranih inženjera u ovoj državi malo protestujem. Ne možemo pisati nekome da je dipl ing, ne napišemo mu čega, pri čemu govorim samo onome što vidim ispred sebe na ekranu. Taj neko je tek upisao osnovne akademske studije koje su u principu trogodišnje studije, nije ih još završio i ne možemo ga zvati dipling. Ministarka nauke, inače osoba izuzetne akademske biografije, na ovoj sjednici vlade brani ugled svih titulara inženjerskog naziva. Međutim, ona istovremeno nije osporavala samu odluku o imenovanju. Postavlja se pitanje,
da li joj je kao ministru posao da brani ugled inženjerske struke ili bord direktora državnog preduzeća od brucoša? Što će nam zakon o službenicu? Ako se već unaprijed zna kome je pripao neki resor, neka javna, neko javno preduzeće, neka javna ustanova ili neka javna agencija, kojoj, pazite, političkoj partiji, što je van pameti. Kakva to znanje i vještine posjeduje jedan elektrotehničar elektronike da bi bio neophodan u bordu direktora ovakvog državnog preduzeća? Svi znamo koliko nam je ovo ozbiljno zanimanje neophodno kada nam zatreba servis televizora. Ali vezu između popravke i održavanja kućanskih aparata sa upravljanjem državnim preduzećem koje kreira i implementira državne projekte prema Evropskoj uniji nismo uspjeli ni da naslutimo. Znači, samo kad se bude ovo navodilo, da se navodi sa produžetkom u smislu šta tačno, ako je neko Dipl Inc., za koju oblast. Ovdje čovjek uopšte nije Dipl Inc., jer je tek krenuo na studije, tek je upisao studije, nije još uvijek ništa završio, znači nije Dipl Inc. bilo čega, još uvijek. Tako da, ima samo završenu srednju školu za sad i onda ne možemo mu pisati Dipl Inc. bilo čega. Ovo smo saznali zato što je sjednica vlade bila javna. Pitanje je da li bismo išta ovome saznali da je sjednica bila zatvorena za javnost. Oni imaju samo jedan cilj. Oni imaju cilj da rasporede feude koja će partija da poklopi koji feud, odnosno koji portfolio, odnosno koji resor, odnosno koje institucije u tim resorima da bi dovodili koga? Pa svoje kadrove, svoje ljude. Nije problem dovođenja tih ljudi, ali jeste problem dovođenja nekompetentnih ljudi. E, to je problem. A da ne pričamo, evo, čitali ste po novina, skoro sam negdje pratio, bilo je nekoliko izjava kako je stanje u institucijama. Da ljudi ne znaju da ima sijaset ljudi koji rade u institucijama koji nikada posla nisu došli. Oprostite, čije su to pare? Jesu to pare partija koji zapošljavaju? A nisu. To su pare poreskih obaveznika. Znači, mi plaćamo neradnike, mi plaćamo udomljavanja, mi plaćamo interese njihove partijske da bi oni završavali ono što je njima cilj, a ne što je javni interes. Prema to je zabluda, priča o političkim partijama i javnom interesu koje političke partije zagovaraju. Predlog za postavljenje generalnog inspektora u Agenciji za nacionalnu bezbjednost, riječ je o Artanu Kurtiju. 15 mjeseci ranije, 43. vlada je na predlog premijera Abazovića postavila Artana Kurtija za generalnog inspektora u Agenciji za nacionalnu bezbjednost. Kurti je inače bio povratnik koji je pravosnažno osuđen za krivično djelo ubistva u pokušaju. Ovaj podatak tadašnji premijer Abazović je i ovom prilikom također pokušao da sakrije pred članovima vlade. Ja bih zaista zamolio da provjerimo, jer ako su moje informacije tačne, da ne bi sada ispalo, pošto ste imali jedan dio rečenice, spominjao sam i prethodno, sada ću reći u čemu se radi. Da li je ovo lice pravosnažno osuđivanje za krivično djelo ubistva u pokušaju? Artan Kurti je dva puta pravosnažno osuđivan za teška krivična djela, kao maloljetnik za ubistvo u pokušaju, a nakon toga i za nanošenje teške tjelesne povrede i posjedovanje oružja. Kada je počinio drugo krivično djelo, bio je punoljetan i kaznu je odležao u zatvoru u Splužu. Po svoj prilici i u drugom slučaju se radilo o pokušaju ubistva, ali je djelo kvalifikovano kao nanošenje teške tjelesne povrede i posjedovanje oružja. Ono što ja želim da kažem, da nam upravo ovakav profil čovjeka treba kao kontrolor Agencije za nacionalnu bezbjednost. Prema zakonu, generalni inspektor Agencije za nacionalnu bezbjednost obavlja poslove unutrašnje kontrole rada agencije, odnosno kontrolu zaštite podataka, realizaciju programa i planova rada, primjenu i prekoračenje ovlašćenja i finansijskog poslovanja agencije. Prema istom zakonu, kandidat za ovu funkciju mora da ima najmanje 5 godina iskustva u sektoru bezbjednosti, a da bi se zaposlio u Agenciji za nacionalnu bezbjednost,
potrebno je i da nije pravosnažno osuđivan za krivično djelo. Prema zakonu o državnim službenicima i namještenicima, da bi se neko zaposlio kao službenik ili kao namještenik, potrebno je da nije osuđivan za krivično djelo koje ga čini nedostojnim za rad u državnom organu. Koja su to krivična djela koja nekoga čine nedostojnim da bude državni službenik ili namještenik, zakon međutim ne navodi. Da li neko ko ne ispunjava zakonom propisane uslove u pogledu radnog iskustva može da bude zakonito postavljen na poziciju visokog rukovodnog kadra? Zakonito svakako ne. I ovdje se radi o prostoj samovolji onih koji su vlast i koji očito smatraju da ih nikakav zakon i nikakva pravila na ništa ne obavezuju. A da li je povratnik izvršilac ubistva u pokušaju, dakle izvršilac pokušaja u jednom od najtežih krivičnih djela, da li je on uopšte dostojan da postane državni službenik ili namještenik? A to da pitate prosječnog građanina, dobit ćete logičan odgovor. Naravno da nije. A šta treba sad? Trebamo i sad sve kriminalce, razumijete, koji su osuđivani po bilo kom osnovu da ih infiltriramo u državne institucije. Očigledno nekom je to bi odgovaralo, definitivno. Ima ovdje jedan segment koji je diskutabilan, da vam kažem. Kad je reč o tim osuđenim licima, jer imate razne institute rehabilitacije i brisanja kazni i ostalog. Tako da, to u strogo formalno pravnom smislu, ako je neka kazna brisana, onda se u tom trenutku smatra kao da nije osuđivan. Iako je osuđivan sad. Ali kad je riječ o odlučivanju, znači članovi, kolegijalni organ kad odlučuje, svaki član tog organa, vlada ili odbor ili neki, on može da uzme u obzir okolnosti da li ga treba izabrati, odnosno formalno mu prihvatiti da on nije osuđivan, ali znači on formalno pravno može biti izabran, ali je pitanje da li je etički. Da li je etički uopšte? Mislim da u ovoj priči sasvim nebitno da li je neko rehabilitovan i da li je izbrisan iz kaznene evidencije. Zato što svako lice može da bude rehabilitovano po sili zakona ili po odluci suda. Međutim, ovdje, sad kako stvari stoje, nije bilo ni sile zakona, niti je bilo odluke suda o rehabilitaciji, ali opet vam kažem to, mislim da uopšte nije ni bitno. Zato što je zakon jasan i on propisuje da radni odnos u državnom organu ne može da zasnoje lice koje je bilo kad bilo osuđeno za neko krivično djelo koje ga čini nedostojnim za rad u državnom organu. Dakle, problem nije u osuđivanosti, jer od osuđivanosti vi možete da budete rehabilitovani, nego je problem u samom djelu koje nekog čini nedostojnim državne službe i ta nedostojnost je trajna situacija. Zato što se radi o takvoj vrsti dijela, odnosno o takvom ogrješenju koje trajno zatvara vrata određenom pozivu. Daću vam primjer, ako ste nedostojni da budete nekom zakonski nasljednik, vi ste trajno nedostojni i vi ne možete da naslijedite to lice, bez obzira da li ste za učinjeno krivično djelo prema ostaviocu vi bili rehabilitovani ili ne. Svaka država propisuje posebne uslove za svoje službenike, zato što želi da njen državni aparat bude sastavljen od ljudi sa regularnim biografijama. Ako toga nema, onda država pred svojim građanima prosto gubi autoritet. Država zapravo prestaje da postoji onda kada izgubi taj svoj autoritet pred sopstvenim građanima. Istražna redakcija organizacije KOD je još 14. maja 2019. godine uputila zahtjev Upravi za kadrove u vladi Crne Gore. Njime smo, po slobodnom pristupu informacijama, zatražili da nam ova uprava saopšti svoj stav o tome. Da li se lice koje je osuđeno za ubistvo u pokušaju smatra dostojnim da zasnuje radni odnos službenika ili namještenika u državnim organima? U odgovoru, odnosno stavu kojeg nam je u ime uprave za kadrove saopštila Svetlana Vuković, tadašnja direktorica ove uprave, izričito se navodi da se počinioci ubistva u pokušaju smatraju nedostojni za rad u državnim organima, pa samim tim, kako se dalje kaže, da ne ispunjavaju uslove za zasnivanje radnog odnosa u državnim organima. Dakle,
Kada je u pitanju stav nadležnog državnog organa, dileme nema. Ali praksa je međutim sasvim drugačija. Ista uprava, odnosno ista direktorica je 20. jula 2016. godine povodom konkursa za zapošljavanje pripravnika dostavila Privrednom sudu u Podgorici listu kandidata koji ispunjavaju uslove za zasnivanje radnog odnosa u ovome organu. Na toj listi je Artem Kurti, nostrifikovani bečelor sa Pravnog fakulteta u Sarajevu. Iako je Uprava za kadrove po službenoj dužnosti bila u obavezi da provjeri da li su kandidati osuđeni za krivična djela koja ih čine nedostojnim za rad u državnim organima, dva puta osuđivani Artan Kurti se našao na listi kandidata koji ispunjavaju sve uslove. U to vrijeme je uveliko bio u kaznenoj evidenciji. Pa državni organ vam svakako nikad neće reći kako je počinilac ubistva u pokušaju dostojan da bude državni službenik, a pogotovo da može da bude visoki rukovodni kadar u službi bezbjednosti. Iz državnog organa će vam uvijek kategorički tvrditi da se takva lica ni na koji način ne mogu zaposliti u njima, ali zato će ih oni koji odlučuju o tome ne samo zapošljavati, nego će ih postavljati na visoka rukovodeća mjesta u državnim organima. Dakle, ono što je moja informacija, provjerit ćemo zajedno, jeste da ničega nema u kaznenoj evidenciji vezano za pomenuto lice. I to je jedino relevantno. Artan Kurti je 2017. zatražio od Višeg suda da donese rješenje na osnovu kojeg će mu se iz kaznene evidencije obrisati kazna za ubistvo u pokušaju kojeg je počinio 2004. godine. Odbijen je tada od strane Višeg suda, a nakon žalbe je odbijen i od Apelacionog suda. Naredne, 2018. godine, podnio je zahtjev da mu se iz kaznene evidencije izbriše i kazna za drugo djelo, teške tjelesne povrede i nedozvoljeno posjedovanje oružja, počinjeno 2008. godine. I tada je bio odbijen i od strane Višeg suda, a nakon žalbe i od strane Apelacionog suda. Iz dokumentacije se vidi da mu je tada u pomoć pritekao vrhovni državni tužilac Ivica Stanković. On je podnio zahtjev za vanredno preispitivanje obije odbijajuće pravosnažne presude u odnosu na oba djela, tvrdeći da su Kurtiju povrijeđena zakonom garantovana prava. Ovaj zahtjev vrhovnog državnog tužioca je također odbijen pred Vrhovnim sudom, čime je i po redovnim i po svim dostupnim vanrednim lijekovima potvrđeno da Artan Kurti ne ispunjava uslove za rehabilitaciju. Ni za djelo koje je počinio februara 2004. ni za djelo koje je počinio avgusta 2008. Nakon odbijajuće odluke Vrhovnog suda krajem januara 2019. godine, Kurti izjavljuje ustavnu žalbu koju mu Ustavni sud usvaja i nalaže Vrhovnom sudu da ponovi postupak. S obzirom da je rok za predaju ustavne žalbe 2 mjeseca, a da je Ustavni sud po njoj ekspresno odlučio u junu iste godine, ispada da je Kurti na odluku čekao oko 3 mjeseca. I to u vrijeme kada Ustavni sud o žalbama radnika Radoja Dakića nije odlučivao više od 2 godine. Vrhovni sud je i u ponovljenom postupku 3 mjeseca kasnije donio istu odluku i odbio zahtjev za rehabilitaciju u odnosu na oba počinjena djela. Nakon toga Kurti je podnio novu ustavnu žalbu, greškom je podneseći u odnosu na prethodnu, staru odluku Vrhovnog suda. Ovu ustavnu žalbu je sam povukao u julu 2020. godine. Uradio je to nakon što su ga službenici Ministarstva pravde izbrisali iz kaznene evidencije. Učinili su to bez pravnog osnova, odnosno bez rješenja nadležnog suda, zbog čega je cijeli slučaj trenutno u postupku pred specijalnim tužiocem. Problem ovdje nije u tome da li je neko pravosnažno osuđen za krivično djelo, jer u odnosu na svako krivično djelo nakon istražne kazne osuđeno lice se rehabilituje. Ovdje je suština u osuđivanosti za ono krivično djelo koje nekog čini nedostojnim za državnog službenika i, kao što sam vam rekao, ta nedostojnost je trajna činjenica, ona je jedna nepromjenjiva situacija. Jer ako bi se državni organi popunili rehabilitovanim ubicama ili silovateljima u pokušaju, onda bi građani umjesto države dobili razbojničku bandu, a ne državu. 2019. godine, u vrijeme dok je Artan Kurti tada uveliko zaposlen u Privrednom sudu, pokušao da dobije sudsku rehabilitaciju, diplomirana menadžerka bezbjednosti iz Nikšića nije mogla da se zaposli kao pripravnica. I to zbog toga što je kao brucoškinja falsifikovala mjesečnu kartu za prevoz,
jer nije imala novca da plati stan u Podgorici, a očito ni novca za autobuski prevoz kojim je svakodnevno iz Nikšića išla na predavanje u Podgoricu. Za razliku od Artana Kurtija, ona za počinjeno djelo nije osuđena, nego je uplatila 200 eura u humanitarne svrhe i krivična prijava je bila odbačena. Kakvim kriterijumima se prilikom zapošljavanja vodi vlada Crne Gore ako neosuđivanu osobu tretira nedostojnom za pripravnika, a Artana Kurtija, počinioca ubistva u pokušaju i povratnika, smatra dostojnim za visokog funkcionera u Agenciji za nacionalnu bezbjednost? To je najgora moguća situacija koja se zove nejednako postupanje u jednakim pravnim stvarima. A to nije samo nepravo, vam kažem. Nepravo je jedna priča, a mnogo teži oblik je nepravda. Nepravda je mnogo teži oblik od neprava i povrede same pravne norme. Znači ona nosi sa sobom komponentu etičkog karaktera. A nepravda, nešto je nepravedno. Jeste ono zakonito, ali je nepravedno. Znači, nije dobro odmjereno, nije spoj napravljen između prava formalno, procedura i onoga što se zove pravda, jednakost, jednako postupanje, naročito u jednakim pravnim stvarima. Imate sjajna situacija gdje u jednakim pravnim stvarima organi postupaju potpuno različito. Mislim da je poruka koju partitokratije šalju porazna za kompletno društvo. Partije nam kroz organe ove države otvoreno poručuju da je nebitno to što ste najbolji student, to što ste moralna i odgovorna osoba koja nikad nije prekršila nijednu normu, da je nebitno što su vas roditelji tako vaspitavali, jer partija na vlasti je ta koja određuje da će krivično osuđeni da bude vaš nadređeni, a vi njegov počinjeni. Partija na vlasti određuje gdje će da bude vaše mjesto u društvu i da li će uopšte da dobijete bilo kakvo mjesto u društvu. Ja mislim da je to katastrofa za ovu državu. Što to onda znači? Što je odgovornija funkcije, više vam se gleda kroz prste. Poruka koja se time šalje je jasna. Ako ste bliski vrhu vlasti, svaki vaš prestup se relativizuje, ako ste običan građanin, svaki zakon se primjenjuje na najrigorozniji mogući način. Da ne zaboravimo, ovo je bio modus operandi 30-godišnje vlasti. U odnosu na ovo su se trebale desiti promjene. Dakle, da ne bismo slušali urnebesna pravdanja o imenovanju kad birate nekog svog zato jer je kao dobar menadžer, jer je bolji od drugih, bez da date dokaze za to, ili pa kažete da se radi osobama koje umiju da rade sa ljudima. Sve intervjue i dokumentaciju, dakle, da bi se izbjegle te priče, treba učiniti javnim. I da biramo one koje najbolje mogu da odgovore zahtjevima posla koji plaćaju svi građani. Govorimo već decenijama o duvanskoj mafiji, narkomafiji, stečajnoj i sportskoj. O mafiji u zdravstvu i pravosuđu, ali čini mi se da se rijetko ili nikako pominje ključna mafija, a to je mafija političkih partija. Ona je zarobila sistem, zarobila je ovu državu, a bez te sistemske političke mafije, sve ove druge mafije u Crnoj Gori ne bi mogle da postoje. Zbog toga je presudno, po mom mišljenju, da građani preuzmu državu od političkih partija i da se partije stave pod kontrolom države. Jer u ovome trenutku je država pod kontrolom partija, odnosno pod kontrolom partijskih mafija.